Zahvaljujući anketi koja je sprovedena u prekograničnom regionu, mi smo izradili studiju koja će nam pokazati u stvari koji su to glavni izazovi sa kojima će se pogranični region suočiti u bliskoj budućnosti. A naravno, tema je bila turizam. Možemo reći da od Đerdapa praktično na severu pa sve dole do Preševa na jugu sa srpske strane i od Vidina do Ćustendila sa bugarske strane, najveći problem jeste depopulacija stanovništva, sve manji broj mladih ljudi, s druge strane jako loša turistička infrastruktura. Ono što je karakteristično i za jednu i za drugu stranu jeste postojanje želje da se iskoriste postojeći resursi vezani za seoski turizam i za kulturno-istorijsko nasleđe, i studija je pokazala da ovaj region treba da radi na formiranju jednog zajedničkog turističkog proizvoda sa regionalnim karakterom, pošto živimo u vremenu globalizma, ali i u vremenu izazova i pandemije COVID-19, pokazalo su u stvari da turisti sve više se opredeljuju za prostore koji su vezani za prirodu, za ruralne prostore, seosko stanovništvo, za kulturno-istorijsko nasleđe, tragaju za neotkrivenim lepotama prirode, a Stara planina je ono što nas povezuje i Srbiju i Bugarsku, tako da kroz ovaj projekat smo pokazali u stvari kroz samu studiju da jačanje turističkog preduzetništva s jedne strane, a s druge strane i unapređenje postojećih i formiranje novih turističkih usluga je nešto što može samo da donese korist prekograničnom regionu. I na kraju da pitamo šta je ono što vam predstoji u daljem radu, sigurno se neće završiti tom anketom i svim onim što ste prethodno predvidjeli. Projekat se realizuje u ovim otežanim okolnostima praćeni COVID-19 šest meseci. Mi ćemo u septembru imati prvi taj izveštajni period. Predstoji nam sada anketiranje svih onih zainteresovanih koji će se uključiti u trodnevne obuke, koje će biti realizovane opet u zavisnosti od epidemiološke situacije i zdravstvenih prilika tokom novembra, decembra, eventualno januara ili februara meseca. Ove obuke će biti realizovane u Pirotu, u Vidinu i Ćustendilu. Malo pre sam rekao 145 mladih, pre svega ljudi, koji žele da se bave poslom u oblasti turizma. Nakon toga je predviđeno takođe projektom da se uradi jedna online platforma koja će biti dostupna svim korisnicima i polaznicima ove trodnevne obuke. I ono što takođe je važno, biće formirana jedna mreža upravo mladih preduzetnika u turizmu sa namerom da ta mreža zaživi i da posluži za osnivanje novih start-up preduzeća ili start-up firmi u oblasti turizma.